Na Međunarodnom naučnom skupu izloženi su radovi iz široke lepeze uslužnih delatnosti od trgovine preko financija i bankarskih usluga do osiguranja turizma, sporta i medija. Mogu da kažem, s obzirom da je ovo jubilarno savjetovanje, da je do sada učestvovalo 92 inostrana referenta. Po čemu, verovatno se ovo savjetovanje nekako izdvaja u odnosu na sva druga savjetovanja koja se organizuju u zemlji. Skup su otvorili dekan Pravnog fakulteta i rektor Kragujevačkog univerziteta. Naravno, ovo je jedna od vrlo značajnih konferencija u okviru Univerziteta u Kragujevcu, pre svega iz oblasti pravnih nauka, i zaista smo ponosni da se opet u Kragujevcu održava ovako jedan važan događaj koji upravo govori o zaštiti podataka, pravnoj sigurnosti i pružanju usluga, što je jedan od ključnih domena i u saradnji između Univerziteta i privrede i u izvozu pre svega IT tehnologije i softvera. Ocena pravne sigurnosti danas kao dela ljudske sigurnosti u državama u okruženju stigla je sa Pravnog fakulteta iz Podgorice. Nažalost, nismo ni blizu svojim uzorima, nismo ni blizu onom što bi trebalo da bude pojam, ali pojam je takav da je čist i moramo čekati da se približimo njemu. Ajde da budemo optimisti pa da kažemo da će to svakim danom biti sve bolje, ali sad, nismo ni blizu svom idealu. Radove su priložili i profesori Pravnog fakulteta u Kragujevcu Emilija Stanković, Sveto Purić i Dragan Bataveljić. Njihove studije su obrađivale ulogu transporta u Rimu, analizirale složenost zemljoradničkih zadruga i privrednih komora kao organizacija na bazi učlanjenja. Predavači sa Kriminalističko-policijske akademije iz Beograda dali su doprinos skupu analizom usluga uprave. Pitanje je konkretno pravne i faktičke sigurnosti za investitore i za sve pravne subjekte, fizička lica i preduzeće kao pravne lice i druga koje dolaze u našu zajednicu, u Srbiju kao malu zemlju, ipak u ovom regionu, i uloga naših organa državne uprave, pre svega koja je reformisana, i u tom kontekstu i MUP-a kao dela državne uprave. Naravno, uvek ima i nerazumevanja, pravna praksa nije uvek najbolja, nešto se čini da se promeni, ne ide to sve tako glatko. O uslugama kao vitalnoj komponenti savremene ekonomije bilo je reči u referatu gosta iz Osijeka. Na naš domaćin, čini mi se, već 8. puta do sada organizira savjetovanje u Kragujevcu i na tomu mu čestitam, na temu usluga i uslužnog prava. I pored 8 savjetovanja, brojnih sjajnih referata, čini mi se da još uvijek nismo dosegnuli dno obrade ove teme. Jednodnevno savjetovanje u organizaciji Kragujevačkog pravnog fakulteta pratili su i gosti iz Splita, Rijeke, Zagreba, Sarajeva, Zenice, Skoplja, Bjeljine, Novog Sada i Beograda, kao i posebno najavljena gošća iz Italije, koja se tokom majskog savjetovanja bavila reformom rada u Brazilu i banalnosti socijalnog isključivanja u okviru ovog procesa.